U Srbiji će danas biti promenljivo oblačno i nestabilno vreme uz smenu sunčanih i oblačnih intervala i povremenih pljuskova sa grmljavinom koji će lokalno biti praćeni gradom, saopšti Republički hidrometeorološki zavod. Duvaće slab do umeren vetar promenljivog smera u zoni pljuskova i ponegde i jak. Najniža temperatura će se kretati od 15 do 20 stepeni, a najviša od 26 do 30 stepeni Celzijusa. Na cijeloj teritoriji Srbije na snazi je meteo alarm. Narandžasti meteo alarm zbog kiše i grmljavine bit će na snazi u zapadnoj, istočnoj, jugoistočnoj i jugozapadnoj Srbiji, kao i na području Kosova i Metohije. Dok će u ostalim delovima Srbije biti zbog pljuskova grmljavine biti uključen žuti meteo alarm. Narandžasti meteo alarm znači da je vreme opasno. Prognozirane su opasne vremenske pojave, a takvu su intenziteta da mogu prouzrokovati materijalnu štetu i biti opasne po ljude i životinje.